Put oslobođenja, put povjerenja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik potvrdio je da će biti kandidat za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. O njegovoj kandidaturi špekulisalo se danima. Dakle, moja kandidatura za člana predsjedništva je definitivna. Sve špekulacije u tom pogledu ne liče na one koji su oni špekulišu, kao što je gospodin Govedarica koji je ranije prije mene najavio svoju kandidaturu, a sada to komentariše kao nedemokratski čin. Moja podrška okupit ću široku podršku i mislim da ta pobjeda uopšte nije upitna. Neće tu pomoći Savez promijenjeni bošnjački glasovi. Dodikovu kandidaturu prokomentarisao je ministar sigurnosti Dragan Mektić. To je legitimno pravo sa drugog političkog bloka da on kandiduje svoje kandidate za sve pozicije. Ja ne mogu da sad kažem nekoj drugoj političkoj opciji ni ko će biti, ni ko neće biti. Ja mislim, po meni, mislim da je to katastrofalno i za Republiku Srpsku, da će nas još više dovesti u tešku međunarodnu izolaciju, da će nas još više, da kažem tako, izolovati od čitavog svijeta. Milorad Dodik bježi u predsjedništvo Bosne i Hercegovine od ogromnih i nagomilanih problema u Republici Srpskoj. Mišljenje je to većine analitičara. Kako je njegova politika promjenjiva, a on pragmatičan političar, vjerovatno će se tako ponašati i u predsjedništvu, ako bude izabran. Dodikova kandidatura zvanično je potvrđena. To će sasvim sigurno za posljedicu imati i promjenu ponašanja u zvaničnim istupima. Moglo bi se reći da je ta era već počela. Šta to znači? Podsjetit ćemo i na period kada je Milorad Dodik bio u opoziciji, da je u to vrijeme bio vrlo čest gost medija u Sarajevu i da se njegova politika u mnogome razlikovala od one koju propagira danas. On jeste retorirao, jeste ublažio retoriku, ali je opet to čisti pragmatizam. Dakle, on želi da bude izabran. Ja bih čak rekao, njegova je neurotična potreba da bude izabran. U dosadašnjim njegovim nastupima vidimo da je Dodik znatno umirio svoju antibosansku retoriku, postajući svjestan da će preći, ako pobjedi na izbore, u jednu novu političku konstelaciju. Analitičari su saglasni da je Dodik prije svega pragmatičan političar, da je stanje u privredi Republike Srpske loše i da je predsjedništvo za njega jedan lagodan bijeg iz problema. Strahovi u Sarajevu probuđeni Dodikovom kandidaturom zaboravljaju prostu činjenicu da su ovlast članova predsjedništva Bosne i Hercegovine minimalne. Otud se ne mogu pokretati bitne odluke koje se tiču ustavnog redizajna zemlje i te odluke se donose konsenzusom, a to znači da će Dodik izgubiti sadašnju političku moć. Sve treba uzeti u obzir. Uticaj Turske, Rusije, Evrope i Amerike lome se preko ovih prostora. Srbija će imati svoj pravac koji će sasvim sigurno pratiti Republika Srpska. Ponašanje Dodika, ako bude izabran u predsjedništvu BiH, zavisit će prvenstveno od interesa Srbije. Onako kako mu bude napisano iz Beograda, on će se tako ponašati. Ipak analitičari smatraju da ne treba zanemariti snagu njegovog protivkandidata ukoliko to bude Mirko Šarović. Kako tvrde, treba sačekati jer iza Šarovića stoji ozbiljan rad, a ne populizam. Ako mene pitate, mogu da kažem da Milorad Dodik bi imao šansu da pobijedi u ovoj utakmici isključivo ako bi populaciji koju predstavlja kazao da će da bude posljednji član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Međutim, on to neće smjeti da kaže. Bilo kako bilo, Milorad Dodik sasvim sigurno ne želi postati prošlost. Njegova snalažljivost u politici je neosporna, tako da će i njegovo ponašanje ići u tom pravcu. Saglasni su naši sagovornici.